Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Infoblok U Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Skupština grada u 2010. godini imala rekordan broj sednica, raspravljano i usvojeno skoro duplo više tačaka dnevnog reda nego u 2009. Za ovu godinu iz gradskog budžeta izdvojeno nešto više od 24 miliona dinara za potrebe Doma zdravlja i Apoteke Subotica, što je za 200.000 dinara više nego prošle godine. Počeli radovi na adaptaciji i rekonstrukciji ženskog štranda na Paliću. Prva faza radova košta 34 miliona dinara i trebalo bi da bude završena do maja. Potpisan ugovor o izgradnji gerontološkog kluba u Đurđinu. Izgradnja objekta koštaće 1 milion dinara. Skupština grada Subotica u 2010. godini imala je rekordan broj sednica. Raspravljano je i usvojeno skoro duplo više tačaka dnevnog reda nego u 2009. godini. Od početka mandata ovog saziva Skupštine do danas usvojeno je preko 600 tačaka dnevnog reda, a mnogi od njih bile su odluke od značaja za dalji razvoj grada. Skupština grada Subotica broji 67 odbornika koje su građani birali na izborima 2008. godine. Raspoređeni su u 7 odborničkih grupa uz jednu samostalnu odbornicu. U svom odborničkom klubu DS ima 19 članova, SVM 17, Ujedinjeni regioni Srbije 8, Napred Srbije 7, DSHV 6, DSS i SPS 5, DSVM 4 člana, a samostalna je odbornica Srpske radikalne stranke. Pa u zadnje vreme baš nismo toliko zadovoljni kao građani sa njihovim odlukama, jer za građane baš ne čine puno. To je moje mišljenje. Uvek kad pratim, uvek se iznerviram. Slušam neke gluposti, obećanja, a ništa nije urađeno. Nisam zadovoljan, rijetko pratim i mislim da ne vredi ništa u politici, ne to što je u Subotici, nego to opšte. To je moj stav u celoj Srbiji. Lokalni parlament u prošloj godini zasedao je 15 puta. Održano je 11 redovnih sednica i dve vanredne uz dve svečane sednice, na kojima je raspravljano o 290 tačaka dnevnog reda. Kada se ove brojke uporede sa ranim periodom mandata ove skupštine, 2010. bila je rekordna. Naime, 2009. održano je 10 redovnih sednica, dve vanredne, obrađene 154 tačke dnevnog reda, a u 2008. i 9 redovnih, dve vanredne uz 173 tačke. U proseku preko 20 tačaka dnevnog reda po sednici. Mi smo u toku prošle godine doneli sve najvažnije odluke vezane pre svega za razvoj grada. Znamo jako dobro da smo doneli niz važnijih odluka vezanih za pripremne radnje i poslove oko otkupa kasarni, oko niza plana detaljnih regulacija, oko preduzeća prirodni tehnološki parkovi, vezan opet za Palić, pa za preduzeće Park Palić. Na sednicama Skupštine grada odbornicima je najčešće tolerisano prekoračenje vremena za diskusiju, dok opomene, oduzimanje reči, isključenja sa sednice, koje sa sobom povlači i novčanu kaznu, što je regulisano poslovnikom, nisu u većoj meri korišćeni. Ja mislim da u odnosu na, ako gledamo Republičku skupštinu, pa i Skupštine nekih drugih gradova, da mi imamo jednu pristojnu atmosferu, gde imamo odbornike koji ajde, i kad su u opoziciji, i kad kritikuju, to ipak kritikuju sa jednom određenom merom. Sednice se prenose direktno na radiju, televiziji i putem zvaničnog sajta grada. Kako je 2011. proglašena za predizbornu, predsednik Skupštine grada kaže da će se potruditi da govornica ne bude zloupotrebljena za stranačke besplatne promocije. Verovatno će u toku 2011. godine toga biti više nego do sada i da će ja biti u situaciji da više puta opominjem odbornike. U ovom mandatu održano je 38 sednica Skupštine grada na kojima je raspravljano preko 600 tačaka dnevnog reda. Za razliku od prethodnog mandata, odbornici u ovom sazivu Skupštine su za te odluke utrošili daleko manje vremena. Juče oko 18 časova dogodila se saobraćajna nesreća na Kelebijskom putu u kojoj je poginula 10-godišnja EP iz Subotice. Kako saznajemo, devojčica je na licu mesta podlegla povredama kada je na nju naleteo 57-godišnji Milan V iz Subotice, koji je upravljao crvenim automobilom marke Ford Fiesta. Prema rečima majke, ona i njena ćerka su se vraćale kući i išle na biciklima kada se dogodio udes. Očevici kažu da su samo čuli jak udarac i da se od siline udarca biciklo
prepolovilo, a telo odletelo par metara dalje. Šta je uzrok nesreće, za sada se ne zna, niti da li je MV imao više alkohola u krvi od dozvoljenog. Istraga je u toku. Za ovu godinu iz gradskog budžeta izdvojeno je nešto više od 24 miliona dinara za potrebe Doma zdravlja i apoteke Subotica, što je za 200 hiljada dinara više nego prošle godine. Apoteka Subotica ove godine iz budžeta će dobiti čak 23% od ukupne sume koja je izdvojena za potrebe zdravstva, čime je u mnogome olakšan njihov rad, za razliku od prošle godine, kada su dobili svega 1%. I Dom zdravlja, ali i Apoteka Subotica već imaju plan i program za ulaganje novca. Iako se prošle godine finansirala sama, Apoteka Subotica kupila je zgradu u Matije Gubca i otvorila 20. odeljak apoteke u gradu. 5 miliona dinara koliko će biti izdvojeno za ovu ustanovu iskoristit će se za adaptaciju apoteke kod sinagoge, za adaptaciju apoteke na Karađorđevom putu, kao i za apoteku u mesnim zajednicama Peščara i Zorka. U 20 ogranaka apoteke Subotica se godišnje realizuje preko milion recepata i približno toliko fiskalnih računa, a provedeno u kutije, prošle godine iz naše apoteke izdato preko 1.625.000 kutija leka, odnosno medicinskih sredstava. To je za 5% više nego prethodne godine i 688.000 pomagala, a to je 20% više nego prethodne. Kada je reč o Domu zdravlja, iz budžeta je izdvojeno 19 miliona dinara, od čega je 3 miliona rezervisano za dug od prošle godine. Ostatak novca iskoristit će se za sanaciju krova zubne poliklinike, delimično saniranje zgrade centra za majku i dete, za sanaciju priključka vodovoda i kanalizacije u Bikovu i naravno za nabavku medicinske opreme. Za ovu godinu je predviđeno u stvari opremanje i zanavljanje opreme u dispanzeru za žene. Dispanzer za žene jako dugo koristi vrlo staru opremu, pa smo mi predvideli da se kupe jedan ili dva ginekološka stola modernija, zatim kolposkop, mikroskop i ostala, da kažem, ostali sitni inventar koji je potreban. Što ne znači da će biti kupovana oprema samo za ginekologiju, ali to je onaj veći deo. U gradskom veću kažu da imaju dobru saradnju sa svim zdravstvenim institucijama, ali prema zakonu mogu samo da finansiraju održavanje objekata, odnosno nabavku opreme. Kada smo radili na sačinjavanju finansijskog plana, rukovodili smo se zakonskim propisima, strategijama razvoja u ovoj oblasti, istovremeno i onom redu i onoj listi prioriteta koje je rukovodstvo grada dalo svojim građanima. Grad finansira i mrtvozorstvo, za što je izdvojeno 3 miliona dinara, noćno dežurstvo u hitnoj pomoći, a ono što je novina i pripravnost lekara u vangradskim naseljima. Posle godišnje revizije cena lekova u novembru, one su povećane u proseku za 0,76%, pokazuje analiza Ministarstva trgovine, a prenosi Blic. Pri tome su cene za oko 69,4% lekova povećane u proseku za oko 5,36%, a za oko 30,6% lekova su snižene za oko 9,7%. Cene domaćih lekova povećane su u proseku za oko 2%, pri čemu su cene oko 3/4 domaćih lekova povećane za oko 6%, dok su cene oko 1/4 lekova snižene za oko 10%. U novembru je doneta nova uredba o kriterijumima za formiranje cena lekova na recept i odluka o najvišim cenama tih lekova, na osnovu kojih je izvršena revizija, a na osnovu promjena cena uporedivih lekova u referentnim zemljama Sloveniji, Hrvatskoj i Italiji, odnosno zemljama Evropske unije u kojoj se lek proizvodi. Na spisku cena lekova, koji je sastavni deo odluke, utvrđene su najviše cene na veliko za 3518 lekova, čiji je režim izdavanja na recept. One su usklađene i sa promjenom srednje kursa evra prema dinaru, koji je za 6,37% veći na dan 11. oktobra u odnosu na kurs od 1. marta. S obzirom da su domaći lekovi uglavnom generički i da je paritet njihovih cena uglavnom niži od maksimalnog propisanog za generičke lekove, cene 3/4 domaćih lekova povećane su u proseku za 6%. Počeli su radovi na adaptaciji i rekonstrukciji ženskog štranda na Paliću. Nakon dva propala tendera, krajem novembra prošle godine, preduzeće Park Palić je izabralo subotičku firmu Javornik za izvođača radova. Prva faza radova košta 34 miliona dinara i trebalo bi da bude završena do maja.
U toku su pripremni građevinski radovi koji podrazumevaju ograđivanje gradilišta, demontiranje drvene konstrukcije, kao i postavljanje građevinske table. Prema projektu se planira da objekat bude rastavljen, da se izvade šipovi iz jezera i onda postave novi. Znači, u ovoj fazi, znači ovaj srednji deo, obuhvata znači demontažu drvne konstrukcije, zatim zamenu materijala koji je dotrajao, znači koji nije za upotrebu, to ćemo kontrolisati, znači prema našim procenama je oko 30% treba se zameni. Zatim ćemo kontrolisati izvođenje šipova, temeljne ploče i vraćanje znači ove drvne konstrukcije na tu ploču, znači u ono prvobitno stanje. Rekonstrukcijom i sanacijom ženskog štranda planira se vratiti stari sjaj objektu, koji je izgrađen 1912. godine prema projektu arhitekata Jakoba i Komora. Druga faza radova košta 30 miliona dinara i predviđeni su radovi na unutrašnjosti objekta kao i mnoštvo novih sadržaja. Objekat će zimi biti natkriven, a bit će postavljeno podno grejanje centralnog otvorenog dela. Što se tiče sadržaja koji će biti dostupan nakon okončanja svih radova, to je pre svega želeo bih da istaknem nove sadržaje koji će da upotpune sadašnju ponudu. Vi znate da je sadašnja ponuda bila bazirana samo na jednom, tako da kažem, objektu za ugostiteljske usluge, a ono što će uslediti jeste svakako jedna raznovrsnija ponuda koja će obuhvatati i deo kongresnih sadržaja koji će biti vezani za veliku terasu, internet, kafe i tako dalje. Krajnji rok za završetak radova na rekonstrukciji ženskog štranda na Paliću je april 2012. godine. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja za ovu investiciju izdvojilo je 64 miliona dinara. Za Infoblok, Sandra Iršević. Udruženje poslodavaca Poslodavac zatražilo je utorak smanjenje poreza i doprinosa na zarade kako bi oko 800.000 radnika koji sada rade u sivoj ekonomiji bilo obuhvaćeno legalnim tokovima. Poslodavci koji odavno muče nelikvidnost i razne administrativne prepreke smatraju da bi smanjenje tih stopa omogućilo veći obuhvat naplate i urednije izvršavanje obaveza, od čega bi sve zainteresovane strane imale koristi, navodi se u saopštenju udruženja. Porezi i doprinosi na zarade čine oko 40% bruto zarade. Udruženje Poslodavac osnovano je 4. juna 2010. godine, a krajem prošle godine je, kako je objavilo, okupljalo oko 374 preduzeća koja zapošljavaju oko 100.000 radnika. Predsjednik udruženja je prvi čovjek MK grupe Miodrag Kostić. Omladina Demokratske stranke obeležila je desetogodišnjicu od kada je pokojni Zoran Đinđić izabran za predsjednika vlade Srbije. Članovi omladine na trgu su delili letke sa delovima Đinđićevog ekspozea koji je predstavio u Skupštini Srbije 2001. godine, a neki delovi koji su izgovoreni opisuju i današnje stanje. Prema rečima predsjednika omladine DS-a u Subotici Darka Matića, tadašnja haotična situacija ne može da se poredi sa današnjim stanjem i samo nerealni pojedinci mogu da kažu da je pre 5. oktobra bilo bolje. Vlada Zorana Đinđića, kao i današnja vlada, bila opterećena komplikovanim koalicijenim odnosima i velikim brojem stranaka koji su bili uključeni u nju, ali ono što razlikuje tu vladu od današnje jeste činjenica da je ta vlada imala dva dela. Što je Zoran Đinđić u svom ekspozeu tako predstavio, imala je onaj deo politički koji su činili potpredsjednici tadašnje vlade i koji su, da kažem, donosili političke odluke, a pored toga onaj drugi deo, mnogo važniji, jeste bio tim stručnjaka koji su rešavali konkretne probleme ove države. Potpredsjednik Skupštine Vojvodine Branimir Mitrović prisustvovao je u Budimpešti proslavi Dana mađarske kulture, koji se od 1989. obeležava u znak sećanja na 22. januar 1823. kada je Ferenc Kolčej završio pisanje mađarske nacionalne himne. U okviru obeležavanja ovog značajnog datuma, Fondacija Kultura i unapređenje sela već 15 godina dodeljuje počasne viteške titule zaslužnima za očuvanje i negovanje mađarske kulture, odnosno unapređenje univerzalnih kulturnih vrednosti. Titule viteza mađarske kulture i viteza univerzalne kulture ove godine dobilo je 36 osoba iz 7 zemalja, a među njima je i penzionisana novinarka Radio Televizije Vojvodine Lucija Baba. Potpredsjednik Mitrović je u pozdravnom govoru istakao da je kultura ključno mesto susreta mađarskog i srpskog naroda i da se to danas ogleda u prožimajućim kulturnim nasleđima oba naroda. Mitrović je posebno naglasio značaj Budimpešte kao miljea u kojem su u prošlosti živela i stvarala značajna imena srpske kulture, poput Lukijana Mušickog, Joakima Vujića, Jovana Sterije Popovića i Vuka Stefanovića Karadžića.
Direktor gerontološkog centra i predsjednik Saveta mesne zajednice Đurđin potpisali su ugovor o izgradnji gerontološkog kluba. Izgradnja objekta koštaće 1 milion dinara, a radovi bi trebalo da budu završeni za 12 meseci. U mesnoj zajednici Đurđin živi 1700 stanovnika, od kojih su većina penzioneri. Za program tuđe nege i pomoći, kao i negovateljstva, obratilo se oko 50 meštana. Meštani nemaju mesto za okupljanje i druženje. Restoran koji imamo to ne radi, tako da nema gde ni da se iziđe, ni, eto, nemamo, nedostaje nam dosta, a ovo će baš biti, ovo je dobar potez. A kako je to bilo nekad? Pa nekad je bilo lepše. Bilo je više se družilo, više se izlazilo, više je bilo prostora za izlaske. Nekad je bilo lepše, svakako, nego sad. Gerontološki klub u Đurđinu biće smešten u prostorijama Doma zdravlja, gde se nalazi ambulanta. Radovi bi trebalo da traju godinu dana, a investicija košta 1 milion dinara. Shodno tome, oni iskazuju svoje potrebe za druženjem, a takve potrebe samo mogu da ostvare preko kluba penzionera. Znači, da bi se izbjegle one varijante kućnih poseta i to. Mogu da kažem da ima puno sekcija tipa ručnih radova, žene se uglavnom bave time, muškarci imaju određene svoje potrebe. Jedna od retkih mesnih zajednica zajedno sa Malim Bajmokom i Zorkom, koja je pristala da sufinansira troškove funkcionisanja gerontološkog kluba. Ovo ima ideju, kao što i gerontološki klub u Bajmoku i na Zorci i u Malom Bajmoku, da postane mali regionalni centar za negu i da se putem i javnih radova podmiruju potrebe i starog i novog žednika, dakle zajedno sa klubom u Novom Žedniku, da se rešavaju i oni osnovni medicinski problemi koji zajedno sa kolegama iz medicinskog doma zdravlja trebaju da budu rešeni. Ove godine trebalo bi da se otvori gerontološki klub u mesnim zajednicama Prozivka i Mala Bosna. Ideja je da se klubovi otvore u svim prigradskim i seoskim naseljima. Stigli smo i do sportskih informacija. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode ušli su u treću nedelju priprema za prolećni deo prvenstva Jelen Superlige. Ovo je period rezervisan za prijateljske utakmice. Trener subotičke ekipe Ljubomir Ristovski na prvoj proveri protiv jesenjeg prvaka Mađarske Videotona vodio je 21 igrača. Utakmica je završena nerešenim rezultatom 1-1. Naredna utakmica igra se sutra na gradskom stadionu od 14 časova, a protivnik je mađarska ekipa Ferencvaroš. Svi igrači dobijaju šansu i da svi će imati minutažu na kojoj treba da potvrde svoj kvalitet. Tako je bilo i u ovoj utakmici, gde su šansu dobili 21 igrač i mislim da za ovu prvu utakmicu i protivnika kao što smo imali, da su utisci više nego dobri. Nastavit ćemo u istom ritmu, evo, kao što i sami vidite, i dalje je vreme lepo i daj Bože da bude tako do subote, da možemo normalno da radimo. Početkom naredne nedelje ekipa Spartak Zlatibor Vode odlazi na pripreme u Hrvatsku. Po rečima trenera, radit će se dva puta na dan, a u planu je da se odigra i nekoliko kontrolnih utakmica. Ristovski će na pripreme voditi 23 igrača. Posle odlaska Vojvodi Paripa u poljski Leh, najbliži odlasku je Nikola Milanković. S obzirom da je zimski prelazni rok, svima treba da bude jasno da je mnogo manji broj igrača, kvalitetnih igrača u opticaju i da u principu na tržištu i nema baš gol igrača koji vam garantuju da mogu da svojim učinkom nadoknade odlazak Vojvodi Paripa. Iz tog nekog razloga još uvek se u ovih poslednjih nedelju dana pred pripreme obavljaju određeni razgovori i dogovori i nemamo, znači ovog momenta mi imamo 3-4 igrača koji su na nekom stand-by-u, održavanju nekih razgovora i kontakata, ali ne mogu sa sigurnošću da kažem šta ćemo i da li ćemo to rešiti na naše zadovoljstvo. Po rečima meteorologa, sutra ponovo sneg. Evo detalja. Za sutra meteorolozi najavljaju oblačno vreme sa snegom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura -6, a maksimalna dnevna 2 stepena. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na hronične bolesnike, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije u vidu glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje maksimalna pažnja. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana.
Skupština grada u 2010. godini imala rekordan broj sednica, raspravljano i usvojeno skoro duplo više tačaka dnevnog reda nego u 2009. Za ovu godinu iz gradskog budžeta izdvojeno nešto više od 24 miliona dinara za potrebe Doma zdravlja i apoteke Subotica, što je za 200.000 dinara više nego prošle godine. Počeli radovi na adaptaciji i rekonstrukciji ženskog štranda na Paliću. Prva faza radova košta 34 miliona dinara i trebalo bi da bude završena do maja. Potpisan ugovor o izgradnji gerontološkog kluba u Đurđinu. Izgradnja objekta koštaće 1 milion dinara. Ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Gledali ste Infoblok, ostanite dalje uz program UEko televizije.